Ostan gdje? Svoju memoru. Da. Ali ima za karticu. Ja moram isto auto. Ali mogu svoju formu, a veća. Idemo. Či ti je gledaš? Šta da gledam, brate, isti ljudi. Evo, Marče, ja sam na 8 gdje. Tako je. Ma dobro, iskusno. A može i 7 to sati da snima na slabiju. Treba ti kada bi to bilo snega ako putuješ, brate. To, to da. Gledaj snima. Vlado, Vlada, ne. Vlado, Vlada, ne. Što ti vam pojebe? Stavno. Tvoje vrate gole. Jebe. Da si snimio ovo, bar. Wow, jesam, brat. Sve se snimilo. Jel ima zvuk? Ima. E, čućeš. Evo, ajde stvari. Stavim da ti kizmo u gasi, gasi. A ne bi mogo da pogledam, da. Snima još uvijek. Aaaa. Zdravo, carim, kao javite se svi. Zdravo, vraćo, zdravo.